26. marta 1992. godine u Sjekovcu ubijeno je 9 srpskih civila, a narednih dana ubijeno je još 37 Srba iz ovog prigradskog naselja. Najmlađa žrtva svirepog zločina imala je 17, a najstarija 72 godine. Bio je to prvi masovni zločin i prije nego što je počeo oružani sukob u Bosni i Hercegovini, dok je u zločinačkom pohodu zapaljeno 15 kuća i crkava. Obilježavanju 32 godine od ovog svirepog zločina prisustvovali su zvaničnici Republike Srpske. I veoma sam ponosan na činjenicu da su u okviru naše Srpske pravoslavne crkve proglasili ovdje Sjekovčane koji su ubijeni toga dana, još dok se ni počeo rat nije, a proglasili svetomučenicima. Mi smo i dužni i obavezni i moralno i ljudski svakako da ovakve događaje njegujemo, da ovakve događaje i ova mjesta posjećujemo, da se ovo ne bi zaboravilo i da sve ovo što se desilo prenosimo na naša pokoljenja. Boli, stvarno boli zašto nema kazne, zašto niko nije odgovarao za ove strašne zločine, ne samo ovdje, nego na većini teritorije i na većini zločina koji se desili u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Međutim, mi svi znamo u neka ranija vremena kada je neko drugi pokušavao i zataškavao te zločine pod plaštom bratstva i jedinstva, naši preci, naši bake, naši djedovi su nama sve to pripričali. Mi smo i tad znali sve što se dešavalo. A pogotovo sad kad imamo i odbor i kad se institucije Republike Srpske, uključujući i sve zvaničnike, opredijelili da se ovakve stvari njeguju, da se ovakve stvari pričaju i da se ovo nikad ne zaboravi. I danas tragamo za još 8 žrtava Sjekovca. I danas ne znamo gdje su njihova tijela, da ih porodice dostojno sahrane i pronađu mir. I oni i 1646 nestalih koji se još nalaze na spisku nestalih iz Republike Srpske. A Institut za nestala lica u toku prošle godine nije pronašao ni jedno srpsko tijelo i tako iz godine u godinu, istakla je Isidora Graovac, predsjednica Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila.